na jednoj urednosti, na konkurisanju u objektima kojima rukovodite, to znači da bi republičko vijeće u zavisnosti uštede u smislu kvaliteta, uštede povrat je najduže 8 godina povećavaju. Da ne dužim, efikasnost su više nego udvostručena, bit će i veća u radu dobitku. Fakultet Visoka poslovna škola, škola za vaspitače iz Vršca. Izvolite. Gerontološki centar Subot. Čestitke. Izvolite. Izvolite. Osnovna škola 2. oktobar Zrenjanin.